Dobar dan, dobrodošli na treći kruzing po redu. Danas ćemo se baviti pitanjem melankolije i pamćenja. Sa nama su gošće Tatjana Jukić, redovita profesorica na odsjeku za anglistiku, članica Zagrebačkog centra za ženske studije, sudjelovala u nekoliko međunarodnih istraživačkih projekata, gostovala s pozvanim predavanjima na sveučilištima i u znanstveno-istraživačkim institutima u Velikoj Britaniji, Irskoj, Njemačkoj, Mađarskoj, Srbiji, Sloveniji, Bosni i Hercegovini. Autorica je knjiga Zazor, nadzor, sviđanje, dodiri književnog i vizualnog u britanskom 19. stoljeću, revolucije i melankolije, granice pamćenja hrvatske književnosti, te niza članaka na hrvatskom i engleskom. Sa nama je i Renata Jambršić-Kirin, zaposlena na Institutu za etnologiju i folkloristiku, potpredsjednica Centra za ženske studije u Zagrebu, članica uredništva časopisa Etnologija Europea. Hoćemo pročitati Macedonian folklore. Tako. I treće, časopisa Centra za ženske studije, autorica je knjige Dom i svijet, kouradnica 6 zbornika radova, među kojima su Između roda i naroda, Women Narrating Their Lives and Actions, a radove na teme ženske ratne književnosti, diskursa svjedočenja, socijalističke kulture pamćenja, rodne povijesti i etnografije rata u Hrvatskoj. Objavljivala je u hrvatskim i međunarodnim znanstvenim časopisima. To je sve važno istaknuti. Krenut ćemo s pitanjem koje će ići Tatjanu, što je melankolija? Jedno veliko opće pitanje, ali čisto da ga probamo barem malo mapirati. Uopće govoriti o tome što je melankolija u nekoj kratkoj formi mislim da je jako teško i nezahvalno i da je osoba koja o tome govori nužno u poziciji da pogriješi. Dakle, tu nema jednostavnog preskriptivnog rješenja, međutim, budući da je naslov ovog razgovora večeras pamćenje i melankolija, ja bih se zaustavila dakle na definiciji koju je predložio Freud 1917. kao stanovitome okviru unutar kojega se može govoriti o melankoliji i pamćenju. Jer kad govorimo o melankoliji prvenstveno za 20. stoljeće, a onda i o načinu na koji se ta melankolija prelijeva u 21. čini mi se da je ta i takva melankolija nužno obilježena Freudovom definicijom i da se dešava kroz refrakciju psihoanalizom i kroz psihoanalizu i u tome smislu, dakle, melankolija s kojom bih počela ovaj razgovor večeras bila bi Freudova melankolija, freudovska melankolija, koja se, nažalost, čini mi se kroz kulturnu povijest i kritičku teoriju u 20. stoljeću prije svega percipirala kao stanovito utočište prošlosti i fascinacije prošlošću, kao stanovita fiksacija na pitanja prošlosti, koja međutim zaprečuje svaki emancipacijski projekt jer onemogućuje aktivan pristup budućnosti. Meni se međutim čini da je takvo čitanje melankolije duboko promašeno, neću reći pogrešno koliko promašeno, jer način na koji Freud rabi i aktivira starije slike melankolije i općenito logiku melankolije od antičkih izvora do danas, čini mi se da zapravo upućuje u drugome smjeru i da bismo melankoliju kao angažman afekta mogli i trebali zahvatiti upravo u njezinu budućnosnom smislu, dakle kao pokušaj da se kritički zahvati pitanje budućnosti. Za početak od mene toliko. Renata, kako se i gdje formira kulturna memorija i u kojemu je odnosu sa melankolijom? Pa, da se odmah nadovežem na Tatjanu, mislim da je za žensko pamćenje, pogotovo ovih revolucionarnih događanja kroz 20. stoljeće, važan taj afirmativni moment koji onda se možda kao neko melankolično, da tako kažem, zazivanje tog aktivnog sudjelovanja, dakle, u događaju same revolucije. Dakle, iz perspektive ženske povijesti i Prvi svjetski rat i Oktobarska revolucija, posebice onda Španjolski građanski rat, partizanski pokret u Drugom svjetskom ratu se pamte, dakle, kao prije svega
događaji koji su progresivno dakle djelovali na poboljšanje dakle ženskih, ljudskih, političkih i socijalnih prava, a posebno se pamti to dakle aktivno sudjelovanje i mogućnost ravnopravnog i aktivnog sudjelovanja u tim velikim povijesnim događajima, koji se onda, mislim, u ovim svim režimima pamćenja, naravno, poslije i sankcioniraju i selekcioniraju i radi se, možemo reći, dakle, od političkih čistki, simboličkih, sve se to i kodira, dakle, kulturalno poznatim modelima pamćenja, ali se, dakle, sam taj kao kontingentni događaj, da tako kažem, je revolucija vrlo važna za formiranje ženskog pamćenja koje vrlo često dakle je u suprotnosti sa mainstream službenom interpretacijom istih događaja. Iako je to možda kratki period, dakle čak i kod ovih velikih razvijenih zemalja, ali kao što svi dobro znate, dakle upravo je rat taj iskorak iz ovog normalnog života koji omogućuje dakle ženama da se angažiraju i kao dakle radnice da postanu dio ovog dakle da sudjeluju i u industrializaciji, da se obrazuju. Mislim, Prvi svjetski rat je povezan sa nekoliko stvari, dakle obaveznog obrazovanja i za žene, porast pismenosti, novi mediji, dakle fotografija, film, tako da se kroz to 20. stoljeće dakle prepliče nekoliko važnih trenutaka koji onda određuju kulturu pamćenja do danas, da tako kažem. Dakle, sve više posredovanog, kulturno posredovanog pamćenja. Da, valja istaknuti da nam je tema danas sad u Zagradi ženski subjekt, da ćemo se melankolijom i pamćenjem baviti kroz prizmu ženskog i žene. Ne nužno, ali uglavnom. U svojoj knjizi Dom i svijet ističete da pamćenje žena i žensko sjećanje nisu sinonimi. Što to točno znači? Pa to znači, kažem, da pamćenje ženske povijesti se institucionalizira, dakle da se uvlači u ove što institucionalne, što u te dominantne kulturne diskurse i postoje dakle načini kako se prikazuje i interpretira u svakom ideološkom okviru, ovo što sam sad rekla, uloga žena u Prvom svjetskom ratu, kako u ovim nacionalnim buđenjima, da tako kažem, dakle tom nacionalnom pokretu nakon, u Trojedinoj kraljevini, kako se interpretira dakle političko taj aktivno sudjelovanje žena, ne znam, u lijevim pokretima, komunističkom pokretu i tako dalje, u Drugom svjetskom ratu. I dakle, svi ti režimi istine, da tako kažem, su apsolutno i ideološki, i sociološki, i kulturno određeni i oni bi činili to pamćenje, dakle, ženske povijesti. A sjećanje bi činio, bar dakle, po nekoj mojoj ideji, svi autobiografski, memoarski, testimonijalni, dakle ti direktni upisi, da tako kažem, ženskog iskustva u kulturu pamćenja na te iste događaje. A oni u ovoj kulturi su u manjini. Dakle, čak ovo što sam u knjizi pokušala pokazati, taj veliki projekt žene, dakle u Drugom svjetskom ratu, koje su radile same žene, predvođene Marijom Šoljan, tu nema gotovo uopće autobiografskog diskursa u prvom licu, nego se prezentira dakle taj i partizanski pokret, sudjelovanje žena u njemu kroz sekundar, kroz fotografije, arhivske materijale, izvješća o zločinima na ženama, ali ženskog glasa tu nema. Riječ je dakle o preko 1000 stranica kao izvorne građe, koju nikad, ono što je poslije Livija Sklevitski pokazala, dakle vrlo, vrlo malo je tu bilo interpretacija ili izvornih, neću reći svjedočenja, ali viđenja dakle, te iste povijesti iz jednog osobnijeg kuta, jer je opet s druge strane dominacija ove popularne kulture, filmskih prikaza istog razdoblja. Tako da paradoksalno da sada, dakle tek 90-ih u ovoj eri svjedočenja, da tako kažem, su
se ovaj, ili interes opće javnosti usmjerio za te posljednje preživjele borkinje, dakle partizanke, pa i ove žrtve političkih, dakle, ovog staljinističkog razdoblja nakon 45. Dakle, ono zadnji čas, što bi se reklo, da se doista te žene potraži, da ih se snimi i da se pokuša sačuvati njihovo neposredno sjećanje na te događaje. Pitanje za obje je kako se konstruira kultura pamćenja i u kojemu je ona odnosu sa melankolijom? Opet jako široko pitanje, dakle kultura pamćenja, jer... Ne smijemo Gloria pitanja postavljati. Kultura kao takva pretpostavlja režime memorije, dakle teško da možemo govoriti o režimima memorije izvan kulture, niti možemo govoriti o kulturi bez režima memorije, oni se međusobno održavaju, dakle oni su međusobno konstitutivni. Međutim, kad je riječ o revoluciji, mislim da je to važno, dakle, Renata se već na to referirala, i kad je riječ o melankoliji, mislim da se radi o specifičnim režimima memorije koji u velikoj mjeri zapravo zahtijevaju od kulture da se rekonstituira. I kako melankolija, tako i revolucija, dakle revolucionarni subjekt, to je teza koju ja zagovaram, jest melankolijski subjekt gdje se zapravo subjektivnost kao takva radikalno dekonstruira. Takav subjekt, takav politički događaj, odnosno događaj političkoga i melankolija kao stanovita biopolitička gesta, dakle, dovode do rekonstituiranja kulturnog okvira, odnosno okvira unutar kojeg kultura uopće biva zahvaćena, shvaćena i izvršena. I takva konstelacija, takva specifična konstelacija čini mi se da se može pratiti do moderniteta. Jer recimo Hannah Arendt govori upravo o modernitetu kao onome trenutku kad događaj revolucije kao takav postaje moguć. S druge strane, kad pogledamo neke novije kritičare koji se bave unutar kulturne teorije, unutar filozofije, koji se bave upravo biopolitikom, također se može naći slična pozicija, primjerice kod Erika Sentnera, dakle, primjerna biopolitička revolucija događa se u onome trenutku kad monarhijski subjekt prepušta svoje mjesto populaciji kao nositelju političke suverenosti. I u tim prijelomnim trenucima i kultura se naprosto počinje shvaćati drugačije. Dakle, sama kultura trpi rekonstituiranje, trpi radikalnu redefiniciju i onda i režimi memorije počinju funkcionirati drugačije da bi se mogli međusobno održavati kultura i memorija u toj simbiozi svojoj. I zato mi se čini da upravo u tome trenutku budućnost postaje ono kritično vrijeme, kritični aspekt, vid vremena u kojem se onda i političko i kulturno počinju međusobno uvjetovati. U tom smislu ja bih recimo istaknula i događaj Nietzscheove filozofije koji možda u bitnome određuje tu međusobnu napregnutost memorije i kulture kao dinamičnih mehanizama koji međutim ne služe održavanju subjektivnosti, već se to ja počinje strukturirati i održavati na nekim drugim mjestima. Dakle, ne nužno u skladnom odnosu prema transfiguracijskoj gesti i memorije i kulture. Budućnost u čitankama više ne postoji. Ona ovisi o pojedincu. Ona je potpuno u ovoj neoliberalnoj ideologiji fino je konstruirana kao nešto što će samo ovisiti o tebi i nikome drugome. Kako vidite režimsko stanje po pitanju kulture pamćenja sada? U tom slučaju trebalo bi odrediti što to znači režimska memorija. Ja preferiram termin režimi memorije jer memorija i sama može funkcionirati kao stanoviti režim, kao protokol, procedura, kao politika memorije. Međutim, kad je riječ o budućnosti, dakle, za razliku od konzervacijske geste, za razliku čak od nostalgije koja je donekle regresivna i konzervacijska u smislu
i sebstva i čak političkog režima, ako hoćete, recimo vlasti, nekakve generalno shvaćene vlasti, ja bih stavila u svojevrsnu opreku pitanje prekarijata i prekarnosti, koje se danas pokazuje važnijim i kritičnijim nego, čini mi se, ikada prije u 20. recimo, nego što je bio slučaj u 20. stoljeću, dakle, te jedne prekarnosti gdje se memorija usmjerena na nekakvu prošlost ili na potrebu da se prošlost konzervira i upotrijebi kao legitimacijska gesta, dakle, prekarnost zahtjeva da se budućnost shvati kao kritični moment i da se dekonstruira mogućnost da zapravo funkcionalno razlikujemo sadašnjost, nekakav prezent, od budućnosti. I zato bih situirala i kritičku misao i potrebu za kritičkim angažmanom upravo u načinu na koji danas zahvaćamo prekarnost. Za razliku i nasuprot svim onim gestama, političkim gestama koje teže i smjeraju prema nostalgiji, prema čak stanovitoj nostalgizaciji, rekla bih, prošlosti i s tim u vezi teže muzealizaciji, teže standardizaciji i historizaciji kulturnog pamćenja. I održavanju patrijarhalne predužbe o muškoj dominaciji i ženskoj subordinaciji, koja se danas nešto drugčije reproducira i manifestira. Možemo li nešto o tome? Naravno da možemo, premda bih vjerojatno Renata tu htjela prvo nešto, pretpostavljam da bi ti htjela tu nešto reći. Htjela sam samo ovaj moment muzealizacije, baštenizacije, pa onda možemo repatriarhalizaciji. Da, rekla bih da su danas dominantne te politike pamćenja u cijelom europskom kontekstu muzealizacije, baštenizacije, digitalizacije ili medializacija. Arhivske, te klasične građe, i tu mi je omiljeni primjer ova tri slučaja, dakle naš povijesni muzej koji se treba otvoriti u bivšoj tvornici duhana, onda novi europski muzej europske povijesti u Briselu koji je bivša Kodakova zadužbina i sudbina Zemaljskog muzeja u Sarajevu, kao što znate isto, koja je institucija zatvorena nekoliko godina, upravo zato jer više, dakle, nijedan od tih političkih subjekata u Bosni ne nalazi shodnim financirati jedan takav projekt nad nacionalnog multikulturalnog pamćenja, kakav je, dakle, nastao još prije stotinja godina, s time da treba imati na umu da je to prva ustanova koja je na cijeloj u jugoistočnoj Europi planirana upravo kao muzej. Dakle, nije bila prenamjenski, dakle, njena funkcija mijenjana. I tu, dakle, se vidi nekoliko stvari, da je dominantna politika ove postindustrijske europske civilizacije, kulturne industrije, financiranje u te muzeje budućnosti koji trebaju djelovati opet ničanski, kreativno, koji trebaju, ako već ne možemo predvidjeti i ulagati u prošlost, onda treba maksimalno iskoristiti ove resurse prošlosti, i to dosta naivno, rekla bih, barem taj briselski primjer koji želi pokazati, dakle, jednu isto tako anacionalnu sliku prošlosti sa naglaskom na povijest nastanka Europske unije, dakle, jedan dobar, pozitivan narativ u kojem će se, naravno, samo uzgred sve ove, dakle, traumatične točke europske povijesti, onako se sanitanizirano, da tako kažem. I kao što je to ta ustanova, dakle, bila klinika za dječje bolesti, tako je i ta današnji muzej zamišljen kao neka klinika za liječenje ovih gorućih političkih problema Europske unije. Tako da mi se čini da je tu na dijelu ovaj naš opet slučaj koji jasno pokazuje da nedostatak novca jednostavno za te ustanove koje su sa toliko, upravo zbog ovih tehničkih zahtjeva, i skupe, i u kojima je taj ljudski rad, da tako kažem, i ideja kustosa nekako nije sigurno najvažnija da bi se otvorila i financirala i održala jedna takva muzejska institucija novog tipa. Ljudski i ženski rad koji je i dalje
odvojen. A mislim, onda nama ženama preostaje jedino da se oslonima na digitalne medije ili ono što se naziva kulturna sučelja, jer kažem sumnju da ćemo imati muzej ženske povijesti kao, dakle, instituciju koju podržava neka, dakle, bilo koja politička opcija u ovom društvu, ali mislim da tu se ima puno argumenata za i protiv, dakle, ovih praksi pamćenja u digitalno doba, ali jedna od dobrih jest apsolutno, dakle, svaka inicijativa može pronaći svoj prostor za legitimaciju svog viđenja jednog dijela prošlosti koji želi istaknuti i nametnuti, da tako kažem, na ovaj meni. Danas je na snazi dehistorizacija, domestifikacija ženskog subjekta. Krenulo je latentno, sada su na desnoj političkoj strani uglavnom žene nekako iskaču. Kako možemo to komentirati? Ženski glas je puno jači na desnoj političkoj sferi mozga nego li na lijevoj. Ja bih čak rekla da nije dehistorizacija nego rehistorizacija. Jer ako pogledamo ženski subjekt nakon Drugog svjetskog rata, naravno sa svim repatriarhalizacijama koje su slijedile, svejedno možemo govoriti o revolucionarnom subjektu, koliko god je o revolucionarnom subjektu, odnosno subjektivnosti, teško govoriti jer je riječ prije svega o kolektivu, dakle o nastojanju da se održi kolektiv. I čini mi se, dakle, da danas možemo govoriti o rehistorizaciji ženskoga mjesta, odnosno o svojevrsnoj represiji revolucionarnih sedimenata u tim kompleksnim memorijskim mehanizmima. I čini mi se da je to opasno, jer je ne samo žena, odnosno žene, ženski korpus, nego društvo u cjelini sklon naprosto zaboraviti cijeli revolucionarni eksperiment, čak i socijalizam koji se naravno ne da poistovjetiti s događajem revolucije, i čini mi se da dolazi do vrlo kompleksne potrebe i protokola za rehistorizacijom ženskog iskustva u neke predrevolucionarne obrasce. I u tome smislu, kad pogledate kulturne prakse 1960-ih, 1970-ih, koje danas kao da su posve zaboravljene, vidjet ćete da konstrukcija žena i ženskih afektivnih politika duboko odudara od onoga što se danas predstavlja kao emancipatorna praksa. Primjerice, žena ako jest nositeljica, evo konkretno, dakle, melankolijskih konfiguracija, i ako na taj način postaje nositeljica tog principa budućnosti koja je uvijek kritična, muški subjekt gotovo u pravilu će biti subjekt mazohizma, gdje se onda taj mazohizam vezuje uz mehanizme države. Gotovo da bi se moglo govoriti, evo, promatrajući samo hrvatsku književnost 60. i 70. Premda sad pojednostavljujem, ali evo, za razgovor i za argumenti kao provokaciju. Dakle, žena ostaje na poziciji te revolucionarne krize, a muškarac prema njoj stupa u odnose mazohizma koji onda njega vezuju prema socijalizmu, prema državnom socijalizmu i prema modelima autoriteta i vlasti. Takav se model danas posve izgubio. Dakle, i žena koja postaje moguća kao predstavnik vlasti, zapravo kao da je izgubila taj kompleksni mnemonički sklop koji je vezuje uz pitanja političke emancipacije. Pa mogu se da samo nadovezati da su feminističke povjesničarke kao što su Lidija Sklavitski i Svetlana Slapšak i Gordana Bosanac jako lijepo pokazale, dakle, taj proces domestifikacije i vraćanje, dakle, žena, to je vezivanje žena za ovu ekonomiju njege i brige, kako je nazvala jedna
beogradska povjesničarka koja se dogodila, dakle, već i 50. godina. Opet je vezana sa socijalističkom konzumerizmom, komodifikacijom, dakle, popularnom kulturom i potrebom za novom reseksualizacijom općenito kulture. Dakle, da se jačaju, dakle, ovi rodno odvojeni identiteti, da, ne samo, dakle, na zapadu, nego isto tako i na istoku, jer, dakle, je opće neki društveni cilj povećanje nataliteta i jednostavno da tu svoj interes, da tako kažem, nalaze i lijeve i desne ideologije. Ali što sam htjela reći, mislim, ovo što, i onda će to Gordana Bosanac nazvati da je riječ zapravo o repatrializaciji koja se događa, kao ono što ona kaže, iza leđa projekta socijalističkog humanizma. Dakle, nešto što je stalno dvostruko kodiranje, da tako kažem, socijalističko, tih poželjnih i stvarnih i idealnih ženskih uloga. Ali ovo danas je puno opasnije jer je taj cijeli, dakle, desni diskurs vezan za povijesni revizionizam, za, dakle, jačanje ovih antisekularnih ideologija, jačanje crkve i tu, dakle, čini se krije se opet niz opasnosti za tumačenje kako novije povijesti, tako i one starije, a posebno je, recimo, paradoksalno da je danas u javnom mainstream diskurzu puno prihvatljivije govoriti o seksualnom nasilju u Domovinskom ratu, jer su tu, dakle, žene žrtve i striktno ih se, dakle, veže uz tu jednu u kršćanskom diskursu, dakle, tu jednu biblijsku, dakle, ulogu žrtve, nego govoriti, dakle, o mirovnjakinjama i ženama koje su djelovale na mirovnjačkoj sceni. Koja je uloga tu feminističke scene u Hrvatskoj koja je duboko očito podijeljena? To je teško reći, ja mislim da je uloga svake kritičke teorije, pa onda i feminističke kritičke teorije, rasvjetljavati sve okoštale, dakle, potencijalno regresivne i konzervacijske strategije, pokazati, dakle, kako one politički djeluju u konkretnom trenutku i predložiti set praksi da bi se stvari otvorile prema političkoj pedagogiji. I ja tu zaista ne bih dijelila feminističku, dakle, scenu od svih ostalih scena koje su zapravo, konkretno danas u Hrvatskoj, ali ne samo u Hrvatskoj, nego uopće u svijetu, dakle, kojima je temelj politička pedagogija. I u tome smislu vratila bih se na tezu koju je, ima tome koliko sad već 2 godine, istaknula Gayatri Chakravorty Spivak kad je gostovala upravo u Zagrebu, koja se, dakle, predloženim nekakvim brzopoteznim rješenjima za različita pitanja demokracije, demokratskih procesa i onda i, dakle, u smislu kolonijalnosti, postkolonijalnosti, transkolonijalnosti, pa pitanjima feminizma, pitanjima pokreta Occupy i tome slično. Dakle, kad su se sva ta pitanja postavila kao goruća i kad su se pokušalo, dakle, kad se pokušalo iznaći set rješenja koji bi onda adresirali svaku od tih pojedinih kriza, ona je zapravo zagovarala princip političke edukacije i političke pedagogije. Dakle, ne radi se o tome da zadovoljimo niz trenutnih potreba i na taj način kratkoročno riješimo jedan određeni problem, nego je riječ o tome da se steknu uvjeti za rekonstituciju, ako hoćete, političke svijesti i da se onda na taj način pristupi svim tim problemima zajedno i njihovom novom mapiranju. I u tome smislu ja gledam nosivi impuls feminističke kritike. Kako, ako hoćete, još u njezinim začecima možemo ih pratiti do nekakvih revolucionarnih pretapanja i preklapanja u 19. stoljeću, dakle, do onih žarišnih točaka kad su se preklapali socijalizam i feminističke prakse, do danas, dakle, čini mi se da feminizam nalazi svoje mjesto upravo u toj sferi političke edukacije i političke pedagogije. Nalazi li feministička scena u Hrvatskoj?
Ja smatram da da. Ja smatram da je to u krajnjoj liniji onda i osobna odgovornost. Ne, pa mislim da tu bez obzira dakle, na šarolikost ove ženske scene uvijek postoje strateški interesi, a to su te univerzalne, da kažem, prosvjetiteljske vrijednosti oko kojih uvijek se nalazi zajednički jezik kada je na tapeti neka konkretna društvena akcija. Moći ćemo sad vratiti lagano na našu melankoliju i na kulturalne konstrukcije melankolije i u kojemu su one odnosu sa ženskim subjektom. Opet vrlo, vrlo široko pitanje. Dakle, na melankoliju naravno možemo pratiti od antike, kao što sam rekla na početku. I zanimljivo je promatrati permutacije kroz kulturnu povijest, gdje melankolija naravno igra različite uloge. Ali ako se vratimo na ovo pitanje moderniteta i zapravo problema koji nas muče sada i danas, interesantno je vidjeti na koji način je melankolija našla svoje mjesto u tim emancipacijskim projektima. I zapravo zahvatiti te njezine meandre i konstelacije od 19. stoljeća na ovamo, ili bolje rečeno možda od prvoga velikog događaja revolucije, ako tako shvatimo američku revoluciju, preko francuske revolucije, preko čak industrijske revolucije, oktobarske i do danas. Naime, meni osobno, na primjer, je interesantno, evo sad kao, možda kao partikularan odgovor na ovo vrlo široko postavljeno pitanje, interesantno je kako se melankolija preklapa i koincidira s određenjem kulture kao takve. A to se događa, primjerice, kod Nietzschea, u njegovoj studiji o Schopenhaueru kao obrazovatelju. Dakle, u toj svojoj studiji Nietzsche teži odrediti što bi kultura trebala biti, što jest autentična kultura, i to bi prije svega trebala biti kultura koja njeguje jednu transfiguracijsku inteligenciju, dakle transfiguracijsku racionalnost, a to je racionalnost koja svaki put iznova stupa u dodir s fizisom i dovodi do njegove transformacije. I naravno, prema Nietzscheu, takav transfiguracijski impuls inteligencije i racionalnosti nipošto ne može biti lociran ni u državi, ni u politici, ni u nekakvim tradicijskim praksama. I on kad govori o sebstvu koje se upušta u takav nesmiljen i neodrživ odnos s inteligencijom, s kulturom i s fizisom, on nju definira kroz melankoliju. Dakle, Schopenhauer je filozof koji pati, on je melankolični filozof. I ono što je posebno interesantno s tim u vezi, dakle, kad Nietzsche traži dalje obrazovatelje koje će moći citirati, a da bi opisao taj kritični moment kulture, on se vraća Emersonu, kroz Emersona zapravo događaju američke revolucije i odjednom se otvara perspektiva u kojoj je melankolija potrebna Europi da bi domislila taj jedan bazično, dakle, sebi u tome času još uvijek nedomisliv događaj te prve konceptualno čiste revolucije kakva je bila ona američka. I već se tu vidi, dakle, način na koji melankolija ulazi u protokole koji će odrediti način na koji uopće percipiramo kulturu. A to je onda melankolija, što je kod Nietzschea sasvim jasno i očito obilježena predsokratskim impulsom, antičkim narativima prije Platona, prije filozofije koja razlikuje tijelo i dušu i tako, dakle, i subjekta koji se onda dešava oko pozicije između tijela i duše i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Prema tome, čini mi se, dakle, da kad govorimo o melankoliji, valja vidjeti kako ona sudjeluje u samome načinu na koji određujemo kulturu i politiku. Ovaj primjer iz Nietzschea, mislim da zorno govori o načinu na koji nam je, dakle, melankolija potrebna da bismo domislili te kompleksne relacije. Kako sudjeluje u današnjem trenutku u Europi, u ovom političkom trenutku koji je sve se više može opisati kao da živimo neku fašizaciju, a ne išta drugo?
zar ne? Pa, reći ću nešto vrlo kratko, onda bih voljela čuti što Renata o tome kaže. Dakle, mene Evropa, barem sada u ovome času, duboko razočarava kao politički projekt. Jer ono na čemu se, dakle, jedini, koliko ja vidim, jedini politički skript Evrope koji je ona usvojila da bi se uopće politički identificirala, jest jedno vrlo totalizacijsko i homogenizirajuće, da ne kažem hegemonizirajuće odbacivanje totalitarizma. A da pritome ni u jednome času nije pristupila raskrajanju različitih totalitarizama, njihovoj heterogenizaciji, niti afirmativnom vrednovanju revolucionarnog impulsa koji je u podlozi današnje Evrope. I meni se čini dogod Evropa, dakle, ne izađe kritički na kraj s revolucionarnim impulsom koji jest njezino polazište, Evropa kao politički projekt neće naći svoju političku legitimaciju. Da, ja bih isto rekla da je ova rastuća provincijalnost, kao što je neko rekao, Evropa je stvarno akutni problem i što brže to shvatimo, to ćemo, ja mislim, naći način kako da se nosimo sa brojnim problemom sadašnjeg trenutka, ali u tom političkom, dakle, momentu da se nekako kapitalizira ova civilizacijska uloga Evrope kao izvoznice tih svih važnih civilizacijskih momenata, dakle i Francuske revolucije i prosvjetiteljstva kao takvog, tu mi se čini da je jedan od tih pokušaja vezan i uz iznalaženje ovih globalnih rituala vezanih uz, dakle, proradu traume 20. stoljeća, i tu su mi zanimljiva dva momenta. Jedan je opet ovaj sekularni, a drugi je religijski, s tim da je sekularni takav pokušaj predvodi UNESCO i konkretno, dakle, riječ je o prijedlogu međunarodnog, dakle, to je prvi svjetski dan sjećanja na žrtve holokausta, koji je 27. siječnja i koji je, dakle, krenuo tek 2006. jednom inicijativom. I Kofi Annan, ja sam malo pušila analizirati, dakle, taj diskurs koji je Kofi Annan propagirao da bi nam učinio, dakle, ne samo za Evropljane, dakle, nego za cijeli svijet prihvatljivim taj datum, a s druge strane, ritual koji predlaže Katolička crkva, i to sa papom Ivanom Pavlom. Oni su krenuli sa ovim milenijskim jubilejem 2000. godine i isto tako su ustanovili Međunarodni dan pročišćenja, dakle, pamćenja. S tim da je Papa Ivan Pavao puno pametnije racionalizirao filozofijsku podlogu, dakle, uopće tog pokušaja. I tu mogu samo citirati, dakle, Ivan Pavao II. Je rekao: priznanje slabosti prošlosti je čin poštenja i hrabrosti. Dok je Kofi Annan rekao vezano s holokaust: tragedija nastala kao posljedica holokausta se ne može izbrisati, mora biti zapamćena sa sramom i strahom dokle god ljudsko pamćenje bude postojalo. Dakle, čovjek bi očekivao da je ovo stav Katoličke crkve, da se trebamo, dakle, sramiti i sa strahom odnositi prema teroru povijesti, a, dakle, baš obratno se dogodilo, i čini mi se da je tu, onda treba imati na umu da je 2008. Evropski parlament napokon usvojio taj Evropski dan sjećanja na žrtve totalitarnih i autokratskih režima, dakle, ne kaže se izričito komunističkih, ali, dakle, na traženje ovih postkomunističkih zemalja, i taj dan je ušao, dakle, ovaj registar službenih praznika, s tim da se sada, dakle, zaboravlja koja su, dakle, reperkusije tih globalnih, to jest rituala koji imaju pretenziju da budu univerzalni i obvezujući, dakle, za sve ljude, ne samo Evropljane, doista na koji način oni interveniraju u kulture pamćenja koje, mislim, su, iako se tu postoji, dakle, razlika između nacionalnih kultura suočavanja, dakle, sa prošlošću i sa posebno osjetljivim temama, i samog holokausta koji je opet
vrlo jednostavno na jedan vrlo instrumentaliziran način ušao u, da tako kažem, kulturni imaginari svih nas, jer apsolutno sve žrtve nekog kolektivnog nasilja vole govoriti o svom stradanju kao holokaustu, tako da je tu, dakle, posebice izgubljena upravo ta povijesna, historiografska relevantnost jedinstvenog tog događaja. Ali to je, mislim, tu je druga priča, samo rekla bih da je to itekako jasan utjecaj ovih fašističkih ideologija kroz adoptiranje jednog u načelu pozitivnog i kritički zamišljenog odnosa prema prošlosti, kao što je taj Međunarodni dan holokausta, koji se onda u praksi, kažem, kroz ove memorijske geste odozdo pretvarao nešto sasvim drugo. U kojemu je odnosu i postoji li sprega uopće melankolije i guilt tripa? Da, dijelom sam... Za spektakularizaciju možda holokausta. Dijelom sam natuknula mogućnost odgovora na to kad sam spomenula odnos melankolije i mazohizma. Jer već mazohizam pretpostavlja pitanje krivnje, dakle i pitanje lokalizacije krivnje i načina na koji se krivnja onda konfigurira i rekonfigurira. I u tome smislu, da, mazohizam, kao što sam rekla, i općenito pitanja krivnje su pitanja koja su potrebna da se subjekt unificira i da taj subjekt postane odgovoran onda pita, dakle, i instancijama institucija, instanciji zakona i u krajnjoj liniji da može konceptualizirati raison d'état, državu kao stanoviti razlog, državu kao stanovitu racionalnost. Dakle, da bi država uopće funkcionirala, da bi opstojala, da bi bilo kakav režim mogao funkcionirati, on mora formirati subjekt, odnosno subjekt se mora formirati u nekakvoj napetosti prema institucijama i u tome smislu je pitanje krivnje ključno. Dakle, mogli bismo čak postaviti pitanje, možemo li govoriti o formaciji subjekta bez krivnje i bez odnosa subjekta i zakona. I naravno da melankolija tu komplicira situaciju jer u melankoliji dolazi do dekonstrukcije takvoga subjekta i kidaju se veze prema zakonu, prema pitanju krivnje, prema pitanju mazohistički shvaćene odgovornosti. U tome smislu to bi bio odgovor, dakle, na vaše pitanje. Ali jednako tako mazohizam pretpostavlja i stanovitu dekolektivizaciju, dakle pitanje te osobne odgovornosti pretpostavlja uvijek komplicirane veze prema kolektivu i, pa rekla bih, čak stanovitu tajnu, koju tajnu o krivnji, koju subjekt čuva i na taj način se održava. Tako da je to samo po sebi vrlo interesantno pitanje i zato je koliko god krivnja bila naoko ono mjesto gdje možemo proraditi odnos prema prošlosti ili odnos prema zločinima, mogli bismo i okrenuti tu situaciju i postaviti pitanje nije li tako olako shvaćena ili tako rašireno tako raširena i diseminirana problematika krivnje ujedno način da se subjektivnosti održe i da se zapravo konzerviraju stanovite prakse koje nisu pravedne, pravične, niti služe proradi zločina. Vaša teza u knjizi Revolucija i melankolija je da je kritičku teoriju zadnjih 15 godina zapravo obilježilo žalovanje. Možemo li reći prvo što pod žalovanjem mislite i potom onda tek što mislite, zašto je obilježilo baš kritičku teoriju žalovanja? I čini mi se da ju je prestalo obilježavati. Dakle, žalovanje je u jednome periodu bila pa gotovo akademska moda, kao što je prije toga bilo pitanje traume i dakle postoji ta nekakva povijesti. Smjena, gotovo modna i pomodna smjena i akademskih interesa u sferi kritičke teorije, čak i u sferi filoloških znanosti.
I ono što sam ja pokušala u knjizi napraviti, a opet sljedeći Freuda, je napraviti razdjelnicu između žalovanja i melankolije i pokazati da je žalovanje gotovo nalik ovom kratkom ekskursu o krivnji. Također, područje gdje je moguće reafirmirati subjekt i zapravo zaliječiti neke rane koje bi možda ipak trebalo bar s vremena na vrijeme otvarati, ne bi li se stvari proventilirale. I zato kao i kod Freuda, gdje je žalovanje platforma koja je regulativna, koja je donekle čak normalizacijska i normativna, melankolija se uvijek vidi kao stanovita patologija, kao ono mjesto gdje se ja ne može funkcionalno održavati. U tome smislu sam dakle željela zahvatiti žalovanje kao akademsku modu, međutim i kao ono mjesto u akademskoj zajednici i u sferi kulturne i kritičke teorije gdje se deklarativno i nominalno prorađuju neka pitanja, no koja ne dovode do repozicioniranja kritičkih praksi, nego služe njihovu njegovanju, brizi i njezi, dakle jednom kultiviranju koje ne dovodi do autentične kritičke prakse. Zato je bio taj naglasak na žalovanje. Mogu ja nešto samo, ono se jako svidjelo da o pravničkim diskurzima. Čini mi se da je danas na djelu ono što je dakle, Hannah Arendt još 60-ih pokušala reći, projekt ovog humanističkog, dubljeg i šireg razumijevanja povijesti zamjenjuju pravnički rituali suočavanja s prošlošću i utvrđivanja, dakle, istine, pravde, zločine i kazne, i ono što je dakle ona naslutila povodom suđenja Eichmannu je danas kulminiralo i sa Haškim sudom i svim drugim međunarodnim sudovima, gdje mi se čini da se taj dakle moralni, etički i politički dakle aspekt suočavanja sa zločinima, osobito genocidom, pokušava dakle izmjestiti, da tako kažem, i odraditi unutar pravnih kategorija, a to onda povlači dakle niz opet zanimljivih situacija, da se moralno nedozvoljen način odvaja krivnja od krivca, dakle niz tih krivaca su onda pokajnici, zaštićeni svjedoci, same žrtve zločina artikuliraju svoj zahtjev za simboličkom i materijalnom reparacijom, opet kroz pravni diskurs, to se sad kod nas događa isto preko zahtjeva silovanih žena. A političari prebacuju dakle odgovornost na ustavne sudove, na opet neku višu instancu, tako da mislim da je to. A s druge strane, ti svi performativi vezani uz pravnički diskurs, onda kroz ove internetske prakse isto tako, dakle iz više sfere spuštaju, da tako kažem, u te svakodnevne internetske ratove oko istine. I to je opet taj paradoks da s jedne strane sve manje razumijevanja, cjeline i važnosti i smisla pojedinih događaja, a s druge strane sve više, jer jedan od najutjecajnijih i u budućnosti možda najrelevantnijih digitalnih arhiva vezanih za ovaj rat je upravo arhiv Haškog suda. Volio bih da uspostavimo, ako je moguće, distinkciju između potencijalne ili dogođene revolucije i melankolije. Sad, dakle, razmišljajući, ja bih se samo nadovezala na ovo što Renata rekla, jer smatram da je to silno važno upravo kad je riječ o zapravo tvorbi subjekta. Dakle, što se dešava u onoj situaciji kad se krivnja ne doznačuje, nego se teži raspršiti. Dakle, što se uopće događa u toj situaciji kad se krivnja sve više i više apstrahira u ime nekakve odgovornosti. Dakle, to mislim da je silno zanimljivo pitanje i da bi trebalo vidjeti kakva se to kulturna memorija stvara na onome mjestu gdje se krivnja pokušava odvojiti od subjekta, a što mi se čini da je upravo način na koji se pokušava formirati kulturna memorija danas, prije svega čini mi se čak u Europi. Možda je Europa ono ogledno mjesto gdje se sad taj eksperiment sve upravo vizavi totalitarizama, unifikacije totalitarizama, te nekakve homogenizacije političkoga nasljeđa Europe. Dakle, to je, evo, upravo to je pitanje koje bih, dakle,
ja voljela otvoriti u nekoj budućnosti, jer mi se čini da se tu otvara i pitanje, odnosno rasprava o budućnosti Europe. A što se tiče događaja revolucije, tu bih upozorila također na jednu homogenizacijsku gestu koja se posebno vriježila u zadnjih 10 godina, a to je da se svaki prevrat ili svaki politički nemir naprosto naziva revolucijom. Dakle, revolucija se, sudimo li po trenutnom diskursu javnome, događa praktički svakodnevno. Dakle, izbiju demonstracije, dolazi do nasilnog prevrata, smjene vlasti, automatski govorimo o revoluciji. Što mi se čini nedomišljeno i neproduktivno. Naime, zašto? Pa već zbog jednostavne činjenice, dakle da otpor nije isto što i revolucija, niti je revolucija isto što i otpor. Jer se otpor, i to bih jako, dakle stalo mi je do toga da to naglasim, otpor se uvijek definira unutar binarne opozicije, dakle otpor je uvijek prema nečemu. Revolucija je međutim onakav konstitutivni događaj političkoga, gdje se više otpor ne može definirati kao otpor prema nečemu, jer se u revolucionarnom događaju taj otpor zapravo dovodi do svoje kulminacijske točke, kada se prevrednuje i rekonstituira uopće kulturni okvir unutar kojega se događa političko. Prema tome, otpora nestaje u trenutku revolucije, možda paradoksalno, ali otpora nestaje jer dolazi do sveobuhvatne, radikalne rekonstitucije kulturnog okvira. I ono što je posebno interesantno, dakle, čim taj čin revolucije posustane, čim ga počinju zamjenjivati procesi i procedure uspostave vlasti, ponovo dolazi do praksi otpora, naravno jer se onda taj otpor rađa prema tim novim homogenizacijskim i hegemonizacijskim praksama. Navela bih tu primjer koji inače rado navodim jer mi se čini silno ilustrativnim, a to je primjer Karla Steinera, dakle hrvatskog komunista koji je proveo 20 godina u Sibiru u Gulagu. Kad on 70-ih objavljuje svoje memoare u Zagrebu, u predgovoru ističe, kaže zašto sam čekao i oklijevao prije nego što objavim ove memoare, dakle radi se o vremenu socijalizma u Jugoslaviji, kaže upravo zato što nisam htio da se moji memoari iskoriste kao kritika socijalizma, jer ja i dalje vjerujem u socijalistički projekt i smatram da je staljinizam s gulazima zapravo bio kontrarevolucionaran. U tome smislu, dakle, staljinizam se već vidi kao kontrarevolucionaran i zahtjeva prakse otpora. I u tome smislu, kad ste spomenuli, dakle, što je to revolucija koja dolazi ili revolucija u dolasku, a što je to revolucija koja je već dogođena, ja bih zapravo okrenula to pitanje u ovome smjeru. Smijemo li govoriti o revolucijama ili o revoluciji svaki put kad se dogodi događaj otpora? Jer ako na taj način promašimo ovu distinkciju, smatram da promašujemo nužno i ono mjesto koje nam je potrebno za doista autentičan kritički diskurs o političkome, a i onda o kulturi kao onome mjestu koje se s političkim međusobno uvjetuje. Jedno pravo žurnalističko pitanje, može li se dogoditi revolucija bez rata? Bez nasilja ne. Što bez rata. Revolucija podrazumijeva posljedično žalovanje. Ovako, rekla bih dakle da revolucija pretpostavlja melankoliju. Dakle, zašto mislim da revolucija pretpostavlja melankoliju? Pa upravo zato što revolucija pretpostavlja skript koji ne računa na održavanje sebstva, koji ne računa na održavanje subjektivnosti. Dakle, jedino u tome slučaju možemo govoriti o događaju revolucije, jer ostali događaji političkoga, dakle, tada u drugačijem su odnosu naprosto prema političkom subjektu. I u tome smislu je ilustrativan Jacques Derrida sa svojim sablastima Marksa,
koji jasno, dakle, uspostavlja relaciju između žalovanja, i to čak jednog vrlo freudovskog žalovanja, i projekta marksizma. Dakle, on nije vitalno zainteresiran tu za događaj revolucije, nego prije za nasljeđe Marksa i Marksove filozofije, za političku budućnost Europe, koji kaže, dakle, da onakav subjekt kakav zahtjeva marksizam i kakav zahtjeva političko jest zapravo subjekt koji uvijek pretpostavlja ne naprosto bivanje, nego bivanje sa. I takav subjekt je uvijek ne više jedno i više od jednoga. Dakle, naprosto se razgrađuje neki bazični matematizam na kojem je zasnovano nekakvo kartezijansko sebstvo, i to bi onda bio autentičan zapravo kako subjekt filozofije, tako i subjekt, ja bih rekla, revolucije kako je vidi Marx. Dakle, taj autentični događaj političkoga zahtjeva dekonstrukciju sebstva, funkcionalnog sebstva i funkcionalne psihičke ekonomije. I kad pogledate način na koji funkcionalnu psihičku ekonomiju zahvaća psihoanaliza, onda upravo u melankoliji možemo vidjeti tu disfunkcionalnu ekonomiju investicije, libidnih investicija, kakva je, kakvu priziva kako revolucija, tako, kako bi rekao Derrida, i događaj filozofije. Rad žalovanja usporediv je sa radom psihoanalize i usporediv je sa radom kulturne industrije, pogotovo filmske. Da, da, ako ovdje mislite na ovu analizu koju sam radila naših novih ratnih filmova, to su, dakle, Crnci i Obični ljudi, dakle, jednog srpskog i hrvatskog filma, čini mi se da ti kulturni proizvodi ispunjuju, da tako kažem, tu prazninu oko istinskih ovih gesti, žalovanja i suočavanja s prošlošću, i da umjetnost, kao što znamo iz povijesti umjetnosti, može doista funkcionirati kao medij koji nam olakšava suočavanje, dakle, sa emocionalno opterećenim doživljajima, koje ne simplificira, dakle, kompleksnost povijesne zbilje i može nam posljedovati, dakle, taj ambivalentnost i kontradiktornost događaja. I meni se čini da upravo treba tražiti, dakle, i u nekim književnim dijelima i filmskim i u teatru, dakle, ovo što radi Frljić, kao istinske izazove i odmake od mainstream kulture pamćenja, koja je više sklona, dakle, ovo i desno, i da ne kažem fašističkoj paradigmi. Ne kažemo fašističkoj paradigmi. Kako se žalovanje odgaja? Pa, žalovanje se odgaja vrlo lako. Mislim da to nije problematično. Mislim da svaka kultura i svaka povijesna epoha mogu razviti svoja žalovanja, upravo zato da se opet vratim Freudu, što žalovanje nema problema s tim da se afekt proradi, dakle, da se taj afekt na kraju dovede do, privede svijesti, i da se onda prisvoji za neke nove konstrukcije sebstva. U tome smislu, budući da je postupak žalovanja normativan, normalizacijski, za razliku od melankolije, tu nema velikih problema, i mislim, svjedoci smo da svaka kultura, svaki povijesni period razvija svoje mehanizme žalovanja, koji su afirmativni po subjekte. Dakle, tu nema dvojbe. U tome smislu mislim da je relativno lako razvijati i odgajati subjekte žalovanja, i da to svaka kultura čini, da je to samo regulativni mehanizam. Dakle, način na koji neka kultura odgaja svoje subjekte za dijalog, za kontakt s prošlošću, sa sablastima, s mrtvima, uopće sa spektralnim. Problem je, međutim, što se događa u trenucima kad se mobilizira afekt koji nije tako lako, dakle, privesti svijesti. A sam Freud kaže da je moguć niz razloga zbog kojih se to dešava, na primjer da
različiti uzroci i razlozi djeluju zajedno. Dakle, da dolaze do nekakve sinergije, da dolazi do stanovitog metonimijskog kompleksa koji onda onemogućuje da se taj afekt kroz normalne prolaze privede svjesnoj proradi. I u tome smislu upozorila bih na notorno poznatu činjenicu na koju upućuju mnogi historičari psihoanalize, a to je činjenica da Freud svoju studiju o žalovanju i melankoliji piše 1917. U Prvome svjetskom ratu, evo sad je obljetnica početka Prvoga svjetskog rata, i dakle ne bi trebalo isključiti moment u kojem čitav metonimijski posložen kompleks žalovanja, odnosno svih tih tragedija, katastrofa, apokaliptičnoga, do kojega dolazi s Prvim svjetskim ratom, dakle da upravo on dovodi do takve mase uzroka koji djeluju zajedno i dovode do, rekla bih, čak kulturne melankolije. Dakle, mogla bi se postaviti teza da svjetski rat kao rat koji ne dopušta ni jednu poziciju koja je iz njega izostavljena i u tom smislu je apokaliptičan. Dakle, samo svjetski rat ne dopušta ni jednu poziciju koja je izopćena ili isključena iz stanja rata. Dakle, da je upravo to ona masa afekta koja ne dopušta proradu unutar svjesnoga i na taj način dovodi do melankolije čitave kulture. Volio bih da se... S tim mogu samo poentirati, molim, da je taj emocionalni obrat koji teoretičari imenuju kod nas malo prebrzo zamijenio taj moralni obrat do kojeg nikad nije došlo, čini mi se, a to je preduvjet za istinsko žalovanje. Dakle, prije svega prorada i spremnost uopće da se čuje, dakle, problem onog drugog slušatelja i aktivnog sudionika, dakle, u toj proradi prošlosti, ona, mislim, što pod nas nedostaje. Više nego rituali, dakle, i žalovanja, i oprosta, i isprika, to sve, kako bih rekla, nekako vrlo lako oponašamo, dakle, opet taj perforativni moment, ali dakle, bez istinske spremnosti. Recimo da se otvori i prostor ovo za žensku povijest za udžbenike, mene je stvarno zgrozilo, kad sam vidjela, dakle, udžbenici za osnovnu školu imaju uvedene sada, dakle, važne osobe za žensku povijest, ali se one apsolutno tretiraju kao fakultativni, dodatni materijali, a 8. mart se interpretira kao majčin dan. Gdje ja nisam mogla razumjeti svoju nečakinju, da sam ja upravo, da je to međunarodni dan žena posvećen borbi, jer je to apsolutno samo majčin dan. I kako bi rekao, to je puno opasni su, dakle, ovi socijalizacijski procesi koji se, dakle, odvijaju na toj bazičnoj, da tako kažem, bazičnom nivou. Sudbina revolucionarki je sudbina gdje se susreću revolucija i melankolija. Vi ste tu spominjali Benjamina, vi ste mi htjeli pročitati jedan... Ma da, za kraj sam. Molim vas. Možete, da vidimo malo koje su ove sablasti te revolucionalne prošlosti s kojima se žene u ovoj kulturi moraju nositi. Dakle, to je zapis posvećen Ani, na Ani Šilović, a zove se Ljevičarski miraz. Prigodom udaje za otoka Keršovanija, Ana Nana Šilović dobila je od svog strica, hrvatskog bana Josipa Šilovića, pisač i stroj kao vjenčani dar. Ova talentirana balerina i pariška učenica kao vrlo mlada djevojka priklonila se komunističkoj ideji i posvetila ilegalnom, skojevskom i partijskom radu. Mijenjala je kazališnu karijeru i ugodan građanski život za život u ilegali, policijske racije i svakodnevnu opasnost od zatvaranja. Sama je odabrala vjenčani poklon, na kojem je otipkala antologijske stranice konspirativne povijesti zagrebačke partijske ćelije. Prigodom jedne racije pisači je stroj završio kod policije, a na traženje obitelji da ban intervenira zbog konfiskacije vlastitog dara, Šilović je rezolutno odgovorio: nek se vrši dužnost. Baš kao što je Nanina kći, Ines Martinović, rođena u Sovjetskom savezu, napisala djedu i baki krajem 45. ne znajući da je majka već pala žrtvom staljinističkih čistki, mamuša je otišla po dužnosti. Dakle, to bih htjela reći da je problem, dakle, ženskog posredovanja i revolucionarnog i svakog drugog iskustva
problem upisa, dakle, u kulturne modele jedne tradicije i problem iznalaženja uopće jezika kojim će se, dakle, govoriti o nekom osobnom iskustvu, jer to je ono što, dakle, žene uvijek sili da traže ili da traže svoje prečasnice, dakle, u tom povijesnom diskontinuitetu ili da se, dakle, pozivaju na tuđe, dakle, povijesna iskustva, a osobito velim taj to čvorište i terora i revolucije, kontrarevolucije i nespremnosti društva da čuje, dakle, takav tip sudbina je ono što nekako određuje i što onda dovodi do toga da se tek nakon 50-60 godina pojavi interes za neke žene koje su bile neposredni sudionici, bilo oktobarske revolucije, bilo partizanskog pokreta ili su aktivno sudjelovali u posljednjem ratu. Benjamin? Samo kratki komentar na fascinantnu zaista epizodu. Dužnost je diskurs mazohizma, ne melankolije. Dakle, i političkih konfiguracija vezanih uz mazohizam i uz državu, a ne uz revoluciju i uz melankoliju. I ovdje je sasvim, dakle, jasno i poentirana upravo ta distinkcija koja onda govori o dubljim i afektivnim strukturama koje su na dijelu u cijeloj toj priči, zaista tragičnoj. Što se tiče Benjamina, pa, dakle, ne znam, nakon ove epizode zaista je teško govoriti o Benjaminu, mislim da je Benjamin žrtva pokušaja da se do kraja sačuva ovaj autentični, što filozofski, što aktivistički rezidum revolucionarnog, dakle, koji je zapravo, dakle, cijela njegova tragična sudbina govori, dakle, o pokušaju da se zadrži filozofsko i revolucionarno naspram totalitarno-fašističkome. I u tome smislu on bi bio zahvalna figura da se završi ova naša diskusija, bar u ovome segmentu prije nego što se uključi auditorij, prije svega zato što je upravo on ono neuralgično mjesto u kulturnoj povijesti Europe koje ne dopušta ono što Europa danas radi, a to je pokušaj da se amalgamira bešavno i bez ikakve arheologizacije nasljeđe nacizma i fašizma i nasljeđe komunizma. Njega ste usporedili sa Danilom Kišom? Tako je, jer mislim da funkcioniraju zaista na isti način i upravo duž istih linija. Pozvao bih publiku ukoliko ima neka pitanja, komentara. Mi bi zanimalo, toko sam Tatjana je i u knjizu jedna dikotomija između melankolije i nostalgije, sad to je nešto što sad također isticala. Ili još, možda tu meni se čini, ako to izrađuješ, melankolija vezana na neki način uz budućnost, nostalgija, ponovno recimo na prošlost, i možda još veći problem, zapravo kako se odnosimo onda prema toj jednoj beskonačnom osada depresije, kojom onda se čini zapravo da čak možda, recimo nostalgija može onda na neki način samo odgovor jedan depresije toga sada u kojem onda i onda upravo ta naša vlastita prekarnost situacije koja nas naprosto samo pritišće u kojem onda dosad više ne postoji nijedno drugo vrijeme, pa nam se onda možda u nekom momentu čini da je to vrijeme nekad postojalo ili to neko drugo vrijeme. Znači, mene bi možda zanimalo da upravo taj moment između melankolije i depresije, da li možda možeš ili možete nešto o tome reći? Nostalgija mi se čini, dakle, odnos nostalgije i melankolije nije samo odnos između prošlosti i budućnosti, tako da je nostalgija primarno orijentirana i situirana u nekakvoj zamišljenoj prošlosti, a melankolija se tiče tog kritičnog momenta budućnosti, odnosno budućnosti kao neodgodive krize, da se budućnosti ne može zahvatiti osim kao čas neodgodive krize, nego prije to da je nostalgija je, dakle, praksa koja pridonosi stabilizaciji subjekta.
ne njegovoj aktivaciji, nego njegovoj stabilizaciji. Subjekt ostaje stabiliziran unutar nostalgije. To je način da se subjekt, neću sada reći utješi, ali gotovo utješi u tom nekom imaginariju koje njega zapravo priječi od toga da postane kritičan. Da postane kritičan, da se mobilizira i da sam postane mobilizacijski u odnosu na kolektiv. Tu bih povukla tu granicu i na isti način bih se na isti način bih tretirala i ovaj odnos uvijek naravno osjetljiv između depresije i melankolije. Jer mi se čini da depresija, dakle, i kako je Kristeva shvaća i kako je shvaćaju kliničke prakse, dakle da je depresija izgubila taj svoj mobilizacijski moment i taj svoj moment artikulacije kritične budućnosti i prekarnosti koja se uvijek prebacuje u mobilizacijski moment. Jer uputila bih na antičke slike melankolije koje nekako izostaju i kod Kristeve i kod mnogih kulturnih teoretičara koji se bave pitanjem depresije zadnjih 30 godina, a to je da melankolija dovodi zapravo do prepodražljivosti sebstva. To je sebstvo do te mjere prepodražljivo da ne može ne reagirati. A to je upravo suprotno načinu na koji se onda depresija čak i klinički zahvaća i gleda. Ne znam koliko sam odgovorila na tvoje... Da. To je kulturne povijesti, recimo melankolije i govora melankolije, to je onda na neki način inače u kršćanskoj nomenklaturi je to zapravo greši na neki način, onda osjećaj i on je u osnovi je, recimo tako aristokratski. U kojem momentu, svi smo u jednom momentu spominjali, onda znači recimo da je poticaj može toga biti, recimo kod Freuda, i onda, par mnoga što mi mislimo da je, da recimo, da je svjetski rat zapravo taj poticaj da melankolija postane nešto više od jednog aristokratskog osjećaja. Znači, kad je taj moment zapravo kad melankolija više nije onda aristokratski osjećaj, nego zapravo postaje pravi kolektivni poticaj? Melankolija je zapravo stvar političke ekonomije u velikoj mjeri. Znam da ovo zvuči kao provokativna teza, ali kad se spomenuo taj teološki teret melankolije, on počinje već u srednjem vijeku kad se formira lista smrtnih grijeha. Naime, možda nije toliko široko poznata činjenica da se, naravno, neko vrijeme se formira lista smrtnih grijeha, ona naprosto ne nastaje u jednom događaju kao jedan nekakav koncilna stvar, nego se formira kroz stanovito vrijeme i grijeh melankolije je ušao u listu smrtnih grijeha i na koncu se pretopio. Meni je uvijek zanimljivo pitati ljude da li znaju s kojim se to smrtnim grijehom u konačnoj listi pretopio. Dakle, melankolija se svrstala pod grijeh ljenosti. Zašto? Ne naprosto zato što su melankolici lijeni pa ne rade ništa. Jer melankolici nipošto nisu lijeni pa ne rade ništa, jer Freud pokazuje da je taj rad afekta toliko ogroman da ga ja ne možem podržati. Dakle, rad unutar nesvjesnoga je toliko ogroman, toliko je nepodnošljiv i nepodrživ da dovodi do pucanja svih mehanizama koje ja držim na okupu. Ne, radi se o tome da taj rad nije profitabilan, da on ne proizvodi vrijednost, da ne proizvodi profit i da se ne da iskazati unutar logike ekonomskog rezona. Dakle, lijen čovjek nije naprosto čovjek koji ne radi ništa, nego je onaj čovjek unutar liste smrtnih grijeha, dakle, koji propušta proizvesti onakvu vrijednost kakva će polučiti profit. I s tim u vezi bih sparila argument koji predlaže još Jacques Le Goff, a to je da je onaj čas kad se u srednjem vijeku izmisli čistilište kao ono mjesto gdje se grijesi mogu otkupiti i na neki način ekonomizirati, da je to onaj moment kad zapravo možemo govoriti o početku kapitalizma. Dakle, da rađanje čistilišta koincidira s rađanjem kapitalizma. I naravno sa spektralnim gdje se onda događa višak vrijednosti. Prema tome, kad je riječ o melankoliji i aktivnosti, agenciji i radu, zapravo je interesantno vidjeti, dakle, gdje se zbiva taj rad, odnosno nerad melankolije, ta aktivnost ili inaktivnost. I zapravo bismo mogli reći da je ono što je ljenost ili neaktivnost melankolika zapravo nemogućnost da se afekt i njegov rad
prikaže kroz logiku ekonomsku, dakle kroz ekonomski rezon, kroz ekonomsku logiku, kroz profit. Ali prosti još jedno, to što je, znači, svejedno još uvijek bavimo kulturno stereotipije i vezano onda, ponovno ću doći, nije samo pitanje grešnosti, nego je pitanje aristokratizma kog osjećaja. Zapravo našo na kulturnoj povijesti i naravno poznajući Dürera i taj onda, taj paradigmatsku ilustraciju melankolije, to uvijek je, još uvijek ostaje koliko god, možemo to imati, u ovom aspektu kontigoričnosti, još uvijek ostaje aristokratski zapravo osjećaj. A što je, mislim, zapravo, a ne znam, ovaj kolektiv moment, znači kada onda možemo postati u istinu kolektiv, znači kolektiv? Jako interesantno pitanje i mislim da ti mogu na njega odgovoriti makar kao ovaj, u provizoriju. Dakle, kod Dürerova anđela, on je gnjevan, on nipošto nije pasivni subjekt, on je gnjevan. I budući da je okružen instrumentima svoga posla, svim onim silnim šestarima i priborom, stječe se dojam da je on gnjevan, znači melankoličan, upravo zato što ne može postaviti sebe u relaciju prema objektu. Dakle, on radi, ali ne radi prema objektu. Izostaje ova relacija subjekt-objekt koja bi ga onda stavila u odnos nekakve proizvodnje, dakle gdje bi on proizveo nešto. S druge strane, ovaj aristokratski trenutak o kojem govoriš je posebno interesantan jer se melankolija tradicionalno vezivala uz seljake, dakle uz poljoprivredu, uz upravo ovaj transfiguracijski odnos prema fizisu. I zapravo u tome trenutku dolazi do metonimijske veze, to je jako, mislim da je to važno spomenuti, dakle ne radi se o metaforičkoj nego metonimijskoj povezanosti, horizontalnoj povezanosti seljaka i aristokracije. Jer sve do industrijske revolucije zapravo možemo pratiti metonimijsku povezanost aristokracije i seljaka. I aristokracija se pogotovo aludiram na situaciju u Britaniji gdje industrijska revolucija nalazi svoju, dakle, svoje logično mjesto. Landed gentry, dakle aristokracija vezana uz zemlju, zemljoposjednici, su se dugo vremena definirali upravo preko načelne odsutnosti ulaska u trgovinske odnose. Dakle, onaj čas kad bi aristokrat ušao u trgovinske odnose, on bi de facto gubio svoj status, on bi postao deklasiran. Zašto mi je to važno naglasiti? Zato što, recimo, kod Marksa, 18. Primjera, i to je jako interesantno mjesto u samome marksizmu, Marks isključuje seljake kao političke subjekte jer smatra da nisu kadri reprezentirati svoje političko tijelo. I to mi se čini posebno poticajnim momentom kod Marksa. Zašto? Zato što su komunističke revolucije, sve koje su uspjele izdržati, zapravo izbile ne u visoko razvijenim industrijskim društvima, kako je Marks anticipirao, nego upravo u poljoprivrednim, poljodjelačkim društvima. Sjetimo se, dakle, Oktobarska revolucija, Jugoslavenska revolucija, Kubanska revolucija, Kineska revolucija, sve su to revolucije u primarno poljodjelačkim društvima, čak i Mađarska revolucija koja traje nekoliko mjeseci, dakle, ne izbija u visoko razvijenom industrijskom društvu. I mislim, dakle, da u tom momentu se čak može artikulirati pozicija za kritičko čitanje nekih pretpostavki samoga marksizma. Zbog ovog momenta. Pozivam vas, ako imate još pitanja, da se oglasite sad ili zauvijek šutite. Pa, meni se čini da ako postoji zapravo taj neki melankolični moment od historijskog značaja za Europu, onda je to Marksovo iskustvo 48. I zapravo odustajanje od toga da se pokušava povijesnu promjenu shvatiti isključivo iz subjektivnih pozicija, već da se pokuša napraviti znanost političke ekonomije koja bi onda u tom smislu pokazala mogućnosti i granice subjekta kao aktera promjene naspram sistemskih kreditovanja. Neko, čini mi se da često puta kada pokušavamo naći metaforički ključ da bismo razumjeli povijesne fenomene, na neki način radimo upravo protiv
protiv logike te geste. Recimo, meni bi tu negdje dobar indikator bio toga da se trenutni moment u Europi naziva fašizacijom, zato što se traži zapravo ispravni metaforički ključ za razumijevanje zbivanja, a ne analiza samih procesa iz kojih se događa patologija koju onda svodimo pod taj zajednički pojam. Ne znam, to je možda komentar, ali samo čini mi se da tražiti kulturni okvir političke mjene ili transformacije negdje možda i je i pre ne dosežemo dovoljno daleko u razumijevanju preduvjeta društvene mjene i situacije momenta u kojoj se nalazimo u nekom historijskom trenutku. Dakle, teško je zapravo pojasniti historijski moment i pitanje metodološke naravi kojom metodološkim pristupom možemo adekvatno pristupiti onome što se zbiva oko nas. Čini se samo da nekada traženje figura je upravo ono što je Marx 48. prevladao. I onda zapravo, ako ćemo kritički, mislim da je u tom smislu prevladao Nietzscheovu, nazovimo to mitologizaciju povijesti, kao nekog zbivanja gdje on je pokazao zapravo relativnost subjektivnih pozicija, ali zapravo nije shvatio u kojoj mjeri materijalna razvoj sredstava za proizvodnju i proizvodnih odnosa zapravo gdje to je onda subjektivne pozicije. Utoliko u tom smislu ja bih rekao da ta melankolična gesta Marxa, ako već tražimo ključeve i pojednostavimo, je negdje prevladala ničansku viziju povijesti. Hvala vam. Samo kontrakomentar, dakle, na ovo, naravno, mislim, i Derrida govori da je žalovanje, ja bih rekla melankolija, ne bih rekla žalovanje, dakle, da je onaj modus kroz koji valja razumijeti Marksa, s tim da Derrida ide preko ovog mesijanskog reziduma u Marksu, dakle, pitanje obećanja, kako drugačije shvatiti obećanje, i to spektralno obećanja, jer besklasno društvo se po definiciji ne može dogoditi, nego se prema njemu može samo ići, jel? Dakle, to pitanje obećanja koje je konstitutivno za marksizam jest ono mjesto gdje onda Derrida locira pitanje žalovanja kod Marksa i pitanje sablasnoga kod Marksa. Meni se međutim čini da je ta pozicija derridijanska neadekvatna i da bi melankoliju kod Marksa trebalo locirati upravo u njezinim antičkim izvodima, i tu je moj kontrakomentar na vaš komentar i zapravo pozicija da se otvori diskusija. Naime, kad usporedite, to je moja omiljena, ne mogu reći tema, ali ona pozicija koju bih ja voljela osobno domisliti, ja ne mislim da sam je još domislila, jest odnos Marksovih tekstova, dakle, koji su bitno komunistički, koji su vezani uz domišljanje komunizma i uz domišljanje uopće političke ekonomije kapitalizma, naspram njegovoj doktorskoj disertaciji, koja je utemeljena na predsokratskoj filozofiji i na načinima na koji predsokratska filozofija nastavlja persistirati nakon platonističkog obrata. Zašto? Zato što upravo termini koje on dosljedno razvio u svojoj doktorskoj disertaciji kasnije nalaze primjenu u njegovim tekstovima koji se tiču političke ekonomije 19. stoljeća. I mogla bi se postaviti hipoteza da način na koji Marks opisuje političku ekonomiju, dakle, način na koji postavlja svoju kritiku političke ekonomije kapitalizma, konfiguracije i konstelacije misli, odgovaraju upravo tipu racionalnosti koji je presudan za demokritsku, odnosno predsokratsku filozofiju, odnosno fiziku, specifičnu mikrofiziku. Prema tome, čak ne možemo odvojiti funkcionalno način na koji Marks govori o političkoj ekonomiji od načina na koji Marks shvaća antiku. I to mi se čini jednom od velikih tema, i dapače, da bi mogla bi se postaviti komparativna analiza Nietzschea i Marksa prema načinima na koji obojica zahvaćaju sokratsku, odnosno predsokratovce.
mislim da je to, da je to dobra lekcija, dakle da bi to bila dobra, dobro polje istraživanja koje čini mi se nije, dakle nije odrađeno. Evo, to je samo kao kontrapozicija. Kao kontrapozicija. Mogu ja samo jednu povijesnu anegdotu. Meni je bilo domljivo u ovoj memoarskoj knjizi Marije Vice-Balan, kada ona govori o svojim sjećanjima na rad komunističke ćelije u Gospiću 30. godina, gdje je bio i Jakov Blažević i Kata Pejnović i ona kao mlada skojevka. I onda kaže, uvijek je bilo najteže kako približiti, dakle, neokim ili polupismenim ženama, ideologiju političke, funkcioniranje političke ekonomije zapravo i odnos reproduktivnog, produktivnog rada, ali kaže, shvatili smo da bez toga apsolutno nije moguće razumjeti ovaj potrebu klasne borbe, kaže, to nam je bilo najteže, ali ipak smo se trudile i ti sastanci su često bili na otvorenom, kaže, usred zime i trebali 45 minuta ovaj, diskutirati o Marksovim tezama i Brunetu, ali kaže, onda jedan kad je čovjek to ovaj, prihvatio, onda je mogao krenuti dalje. I s tim istim, anegdota koja se savršeno uklapa u ovu, prije, nema tome dugo, desetak dana, bio je intervju sa Budimirom Lončarem i onda je, voditelj ga je pitao, pa dobro, mislim, kako su politički komesari uopće razgovarali upravo s partizanima, dakle s ljudima koji su bili polupismeni, u čemu se sastojala politička edukacija, kako ste vi uopće politički odgoj, formulirali, kaže, ali uopće nije bilo problema u komunikaciji, kaže, mi smo naprosto razgovarali, ali kaže, morate shvatiti da mi nismo razgovarali o stanju na frontu, o stanju, dakle, konkretnih ratnih djelovanja, nego smo razgovarali o svijetu. Dakle, primarno je bilo da se razgovara o svijetu. Logična scena političkog djelovanja je svijet kao takav, a nipošto provincijski ili provincijalizirajući okvir bilo kakve lokalnosti. I ta jedna snažna metonimizacija u onom elementarnom političkom momentu mi se čini presudnom onda upravo za razumijevanje kako potrebe za političkom pedagogijom danas, ali onda i marksizma. Istinsko prihvaćanje znanja kao moć. Emancipacija. Ima li još pitanja? Hajde za kraj, da slađe završim. Hamlaš kaže da je melankolija ona posljednja medna kapa u životu, iz koje je nastala gotovo svaka vrijedna umjetnost. Ako danas više nema melankolije, probutala je depresija, ne, to svi znamo, možda zato više nema ni umjetnosti, a zato nema ni revolucije. Pa sad, ja ne bih rekla da melankolije nema. Ja ne bih rekla da melankolije nema. Pa sad, mislim, kažem, ja ipak više, ne znam, nisam čitala točno, dakle, morala bih se uputiti točno u način na koji Hamvaš to, dakle, melankoliju određuje. Ne bih rekla da je nema. Možda bismo bili sretniji da je nema, ali ne bih rekla da je nema i upravo u situacijama kad prekarnost postaje tako do te mjere perzistentna i prisutna, da smo skloni čak uvoditi u leksik riječi koje do sad nisu postojale da bismo označili taj suvišak golog života koji nam prijeti, koji je to čisto političko i koji onda dovodi do melankolizacije političkog trenutka, meni se čini da možda nažalost da ćemo doživjeti i revolucionarnu umjetnost, a i revolucionarni događaj. Ako ikad izađemo iz prekarijata? Ne, jer ne znam da li ćemo drugačije moći izaći iz prekarijata, to je pitanje, naravno da nemam nikakav pametan odgovor na to i da je nezahvalno nagađati, ali s obzirom, kažem, da smo već došli do toga da tako ležerno i preležerno rabimo uopće pojmove kakvi su prekarijat, prekarnost, čini mi se, dakle, da smo na rubu revolucionarnoga. Tu je New Age pomogao, prihvaćamo trenutak u kojem smo. Šalim se. Hvala. Nisam sigurna da bih se s tim složila. Ne, ali čak i teologija pomaže, ako je teologija oslobođenja. Hvala vam što ste bile naše gošće. Hvala vam na strpljivom slušanju i sudjelovanju. Vidimo se za mjesec danas s nekom novom temom.